Dobroveče, poštovani gledaoci. Crno na bijelo, gledajte. Kakva je sudbina vjetroelektrane Hrgud? Da li je vjetar odnio još jedan kapitalni projekat? Kad pravda i obraz nadjačaju pritisak vlasti. Bijeljina, neosvojiva tvrđava za SNSD. Zašto u Srpskoj zastarijeva istraga ubistva mladića Davida Dragičevića? Gdje je nestala pravda? Zašto je alimentacioni fond postavljen na krivim nogama? Kakva je sudbina vjetroelektrane Hrgud? Nijemci su povukli svoja sredstva, a novi kreditori su umagli. Da li je vjetar odnio još jedan kapitalni projekat? Elektroprivreda Republike Srpske je krajem septembra 2015. godine potpisala ugovor o koncesiji za izgradnju vjetroparka Hrgud sa vladom Republike Srpske na period od 50 godina. Po dobijanju koncesije iz Elektroprivrede Srpske saopšteno je da će ovaj projekat biti realizovan za 3 godine. Ukupna vrijednost procijenjena je na oko 64 miliona evra, od čega je 60 miliona evra planirano kreditnim zaduženjem. Njemačka razvojna banka je krajem 2016. godine vladi Republike Srpske odobrila kredit od 60 miliona evra sa rokom otplate od 15 godina uz grejs period od 4 godine. Sporazum o kreditnom zaduženju potpisan je u novembru 2017. godine. Mi smo samog starta podržali projekat jer smo ga posmatramo kao strateški, posmatramo ga kao projekat Zlatne poluge koji opštini Berkovići može donijeti drastično povećanje prihoda i lakše bi se u opštini Berkovići posle izgradnje vjetroelektrane od prihoda od koncesionih naknada lakše planirao razvoj i Berkovići bi sasvim drugačije izgledali. U suštini Berkovići bi imali situaciju da u Berkovićima postoji jedan naš HET, znate šta HET ili neka druga, neki drugi energetski objekat znači za Trebinje i neke druge jedinice lokalne samouprave. Dakle, on bi donosio, procjene su milion maraka godišnje u naš budžet, ako uzmete za činjenicu da je naš trenutni budžet visine negdje oko 2 miliona, eto, dovoljno je iz tih podataka zaključiti o značajnu projekta za Berković. Od samog dobijanja koncesije za izgradnju vjetroelektrane Hrgud, Elektroprivreda je traljavo vodila ovaj projekat, smatra Nenad Abramović, načelnik opštine Berkovići. Odnos prema ovom projektu nije se promijenio ni nakon odobravanja kredita, a načelnik opštine Berkovići kaže da Elektroprivreda Republike Srpske nije poštovala dogovorene obaveze, te da zbog nepovlačenja kreditnih sredstava već 3 godine plaća penale. Godine su prolazile, a sa njima i brojne šanse za realizaciju ovog projekta. Projekat je onako traljavo vođen od samog početka. Vremenom Elektroprivreda Republike Srpske se odlučila za kreditno zaduženje sa njemačkom razvojnom KfW bankom. To kreditno zaduženje je realizovano negdje 2019. godine i Elektroprivreda je dobila povoljan kredit uz neka grant sredstva koja su iskorištena za dodatna mjerenja potencijala vjetra i neke druge projektne aktivnosti. Po pravilima kredita i povlačenja sredstava Elektroprivreda imala određene obaveze, način kako da se ponaša prilikom same realizacije kredita i projekta. Nažalost, te obaveze nisu poštovane po mojim informacijama i u zadnje 3 godine Elektroprivreda Republike Srpske plaća penale za nepovučena sredstva u iznosu od 300.000 maraka godišnje, što nisu mala sredstva. Narodni poslanik Nebojša Vukanović kaže da mu je jednom prilikom direktor Njemačke razvojne banke rekao da je Bosna i Hercegovina najsporija u ispunjavanju uslova za dobijanje projekata, što je slučaj i sa projektom izgradnje vjetroparka Hrgud. Velika je šteta i za Hercegovinu, ali prije svega za malu nerazvijenu opštinu Berkovići, što nažalost za 10 godina nije realizovan projekat izgradnje vjetroelektrane Hrgud, jer bi to dovelo do punjenja budžeta, ali dakle, bio velika korist za budžet Republike Srpske. Ja sam igrom slučaja imao tu sreću i čast da prije nekih 7-8 godina budem u Frankfurtu, sjedištu KfW banke, razgovaram kao dio jedne delegacije sa direktorom KfW banke koja je nastala Maršalovom fondu i tad su nam rekli da je Bosna i Hercegovina, tražili su nekako benigni izraz, najsporija u ispunjavanju uslova za dobijanje projekata. Oni su rekli da imaju ogroman za Balkan ogroman budžet i da najviše projekata realizuju u Albaniji, a da je Bosna i Hercegovina najsporija, a da je problem u komplikovanim procedurama i dakle tromoj administraciji. Eto, nakon dugih godina pregovaranja, konačno se dobio taj jedan projekat od njemačke KfW banke izgradnje vjetroelektrane Hrgud, koji je veoma profitabilan, ali nažalost kao posljedica ove šizogene politike Milorada Dodika, stalnih tenzija, napada,
Dakle, došlo je do, Nijemci su se povukli iz tog projekta uvodeći, nažalost, cijeloj Republici zbog njega sankcije i veliku štetu pretrpit će i Berković i Hercegovina i Republika Srpska koja se već sada vjeri milionima maraka. Vjetroelektrana Hrgud je vrlo kontroverzan projekat koji je još jedan od dokaza da se Republika Srpska nalazi u izolaciji, smatra Branislav Borenović. To je jedan projekat koji je vrlo kontroverzan i na kojem se pokazalo da Republika Srpska se nalazi u jednoj ozbiljnoj izolaciji. Da je Njemačka suspendovala 4 velika projekta za Republiku Srpsku u vrijednosti od skoro 200 milijuna konvertibilnih maraka i da to sve stoji. I da smo imali najave aktualne vlasti, pa čak lično od Dodika, da će to neko drugi nastaviti i da će se taj projekat realizovati. Obzirom da se radi o vjetroparku, o nečemu što bi trebalo da bude strateško opredjeljenje Republike Srpske, obnovljivi izvori energije i kako bismo se zaštitili od onoga što nas slijedi u poslije tamo negdje 2026. godine, to plaćanje karbonske emisije i poreza koji mogu značajno utjecati na privredni potencijal Republike Srpske. Da je pričinjena ogromna šteta, mišljenja su svi naši sagovornici. Nakon svega, ostaje žal što se projekat vjetroelektrane Hrgud nije realizovao prije uvođenja sankcija rukovodstvu Republike Srpske od strane Njemačke. Preuzimanje odgovornosti od strane zvaničnika i u našim okvirima ravno čudu. Pa je ovoga puta neizostavno pitanje, ko je odgovoran i da li će iko snositi krivicu? Ja mislim da je ovdje najveća odgovornost na vladajućoj koaliciji, na aktualnom SNSD-u, na onima koji vode i elektroprivredu i vladu Republike Srpske, koji su dozvolili da svojim zaista vrlo lošim postupanjima, određenim stavovima koji su ugrozili jedan značajan projekat, dovedu ga u pitanje i da to sve, evo, čeka neka bolja vremena, a da vrijeme prolazi i da se plaćaju čak i određeni penali. Jasno je da je Luka Petrović najodgovorniji, kao i Petar Đokić, za krah elektroenergetskog sistema Republike Srpske, koji ima prihod od 1.300.000.000 maraka i treba biti motor razvoja. Mi ne bi trebali da zadužimo ni kod KfW banke, niti kod bilo koji drugih stranih kreditora. Elektroprivreda Republike Srpske ima dovoljan kapacitet da iznese kapitalne projekte iz ove oblasti na svojim plećima, mišljenja je ekonomista Milenko Stanić. Sigurno da u ovakvim okolnostima, i to imamo situaciju u federaciji, da je najbolje rješenje ipak da zvanično Elektroprivreda kao javna preduzeća preuzme sve ozbiljne investicije u ovom sektoru i u oblasti hidropotencijala i u oblasti solarni i vjetroelektrana. U federaciji, dakle, imamo tri vjetroelektrane koje je, dakle, u zvaničnom vlasništvu Elektroprivrede javnog preduzeća i svi ozbiljni projekti u oblasti Elektroprivrede bi trebali da budu pod kontrolom Elektroprivrede, jer ima i potencijale kadrovske, dakle stručne kadrove da prate taj poslove, a imaju i finansijske mogućnosti i potencijale da isprate na adekvatan način. Odgovor na pitanje zbog čega je vjetropark Hrgud završio u ćorsokaku nema ni Nenada Bramović, načelnik opštine Berkovići. Ostaje samo pitanje šta se sve moglo napraviti u opštini Berkovići da je projekat završen kada je prvobitno i planirano. Berkovići su propustili da u svoj budžet imaju koncesijnu naknadu od 3 ili 4 miliona maraka za 3-4 godine, šta se moglo sve za te milione silne koje je propustila Republika Srpska i opštine Berkovići napraviti i u Berkovićima u Republikoj Srpskoj za razmišljanje, a ja ne mogu dati odgovor na pitanje zašto i kako je došlo do ćorsokaka ovom projektu. Dalje se najavljuju, najprije su najavljivani da će umjesto Njemaca ući Kinezi, sad se spominju Mađari, sve je to onako priča koja ne zaslužuje i ole ozbiljan komentar. S druge strane, premijer Radovan Višković negira da će Republika Srpska išta izgubiti povlačenje njemačkog kapitala, te da nisu tačni navodi da Elektroprivreda Republike Srpske plaća penale zbog nepovučenih sredstava, iako zvanični podaci govore da Bosna i Hercegovina kroz penale za nepovučena sredstva godišnje gubi više miliona konvertibilnih maraka. To je bilo vezano za KfW banku koja se povukla iz tog projekta i apsolutno, oni bi nama trebali platiti penale, a ne mi njima. Tako da ta vaša informacija nije tačna. Žao mi je što nije tačna. Petar Đokić, ministar energetike i rudarstva Republike Srpske, kaže da se KfW banka još uvijek nije formalno povukla iz ovog projekta, iako premijer Višković tvrdi drugačije. Ministar Đokić smatra da bi bilo dobro da Njemačka razvojna banka ostane u ovom projektu, a ukoliko ne želi, ima mnogo zainteresovanih organizacija koje čekaju da preuzmu partnerstvo u ovom projektu. Mi smo njima jasno stavili do znanja da ukoliko ne žele da učestvuju u ovom projektu, treba da se izjasne da ne žele, i da na taj način imamo osnov da raskinemo ugovor o partnerstvu sa njima. Ja i dalje mislim da bi bilo dobro da ostanu u projektu, a ako neće, mi ćemo sačekati u formalnom smislu taj ugovorni period
koliko on traje, a to traje, mislim, još nekoliko mjeseci, i tada ćemo biti slobodni da donesemo odluku i da raskinemo partnerstvo sa KFE-om i da stupimo u drugo partnerstvo sa nekom drugom financijskom organizacijom. Želim vam reći da ima jako, jako mnogo zainteresovanih financijskih organizacija koje žele da budu naš partner u ovom projektu i mi ćemo ih prihvatiti sigurno, ali nećemo sada da uradimo ni jedan jednostran potez da ne bismo naprosto došli u blokadu tog projekta. Dok zainteresovani partneri čekaju u redu, projekat vjetroelektrane Hrgud je de facto u blokadi, a kako stvari trenutno stoje, moglo bi se konstatovati da vlada Srpske, Slobodivan i Mađarski, a ni sa ostalim zainteresovanim partnerima se evidentno ne sporazumijeva baš najbolje. U pokušaju dobijanja odgovora od nadležnih u Elektroprivredi Srpske, dobili smo objašnjenje da se za davanje izjava medijima mora tražiti ovlaštenje od strane generalnog direktora Luke Petrovića, te da će isto zatražiti. Međutim, nakon toga nije bilo odgovora na naše pozive i poruke. Vrijeme će svakako pokazati da li je vjetroelektrana Hrgud još jedan kapitalni projekat koji je odnio vjetar. Digla se krajina na noge. Ako treba svojim tijelima, štitit ćemo svoja imanja, poručili su mještani Kotor Varoša, Kneževa, Šipova i okolnih opština na nedavnim protestima. Geološka istraživanja litijuma i drugih minerala vide kao put do trajnog zagađenja i raseljavanja stanovništva, a gradnju mini hidroelektrana kao bezobzirni pokušaj bogaćenja pojedinaca. Nećete kopati našu zemlju. Tako je. Tako je. Jel treba da damo da nas zagadi? To odlazi dalje u Vrbas, to dolazi u Banja Luku, u Gradišku, to ode dalje Savom, ode dalje u Evropu. Jel ljudi ne razmišljaju o tome? Svako rudarenje u korumpiranom sistemu je samo uništavanje životne sredine i ništa više, poručeno je sa skupa održanog u Volarima kod Šipova. Mještani se protive nastavku geoloških istraživanja litijuma, čiji iskopavanje će, kažu, dovesti do trajnog uništenja životne sredine. Mi imamo milion tona već istražene rude najboljeg kvaliteta gipsa alabastera koja je stavljena pod stečaj, a sad neka grupa ljudi, vjerovatno predvođena ličnim i sopstvenim interesima, želi da rudari, da iskopava litijum iz naše zemlje. Ovdje se to ne smije dopustiti, mi smo opština sa 8 rijeka, kod nas je slijevno područje i bilo kakav otrov da se pojavi u bilo kojem dijelu naše opštine, zagadio bi na kraju rijeku Plivu, a taj otrov bi dalje tekao prema Jajcu, Banja Luci. Mi imamo dovoljno resursa da kad bi se domaćinski prema njima odnosili, da bi svaki stanovnik Šipova imao korist. A kada vidimo kako se odnose prema onim resursima koje imamo, onda tek možemo da mislimo kakve su zaista njihove namjere kada su u pitanju geološka istraživanja. Također, svjedoci smo da i u drugim sredinama gdje se vrše slična istraživanja, a kasnije iskopavanja, vidimo da profit na kraju ubiru samo neke kompanije, čak i strane kompanije, i u toj piramidi se onda to širi na lokalne neke, odnosno vlasti državne, eventualno lokalne vlasti, a stanovništvo nema nikakve koristi. Isto tako, ovo je jedan vid i borbe za našu životnu sredinu, za našu okolinu. Umjesto da iskoristimo ono što nam je priroda dala, čistu vodu, šumu, vazduh i na osnovu toga razvijemo turizam, strane korporacije u dogovoru sa domaćim vlastima zbog interesa pojedinaca žele sve to da unište, smatraju građani Šipova. Pa neće nam donijeti ništa dobro. Znači, ako se zemlja otvori i pođu hemije curiti, ako bude to, znači, nije samo nama problem Šipova, Mrkonjić. To je, ja mislim, i čitava i Srbija i Bosna i Hercegovina, nije bitno. Ja sam ribolovac i došao sam da branim vodu, pošto će nam zagaditi kompletno sve što ima, i Plivu i Janj, i ovo što je malo ostalo što nam nisu oteli, da je to ispravno, ti rudnici, to bi bilo u Europi. Imala bi svaka zemlja taj rudnik, međutim, hoće nas da ovdje da opljačkaju. Građanima Šipova, Jezera i Mrkonjić grada podršku su pružili i čuvari Ozrena, udruženja iz Doboja koje već duže vrijeme upozorava na katastrofalne posljedice koje sa sobom nose geološka istraživanja. Očito da su rudarske kompanije, odlučno i ovaj dio Republike Srpske, da stave pod istraživanja i buduća rudarenja. Jer nemoguće da neko dođe istraživati, uloži milione, a da tek tako ode. Znači, došli smo da podržimo naše braće i sestre, kao što smo podržavali u Tuzli, u Loparama, u Jezeru, u Kaknju i na svakom mjestu gdje je ugrožen ljudski opstanak. Za složan narod nema rješenja. Znači, mi moramo svi zajedno da se borimo.
evo sad ovim svojim prisutom ovdje i dokazujemo to, bez obzira iz kojeg dijela dolazimo i koji dio podržavamo. Znači, samo tako možemo da održimo se ovdje biološki da opstanemo. Jer ovo za neupućene, nikli je drugi najotrovniji element u prirodi, posle uranijuma. Bez obzira na pritiske privatnih kompanija koje imaju podršku dijela vlasti, građani jezera, opštine na čijem području se vrše istraživanja, poručuju da su životnu sredinu spremni braniti i vlastitim životima. Bez obzira, znači, i makoliko oni dolazili, mi ćemo to sprječavati. Mi ćemo stati uvijek i spriječiti. Pa koliko oni dođu, toliko ćemo i mi sprječavati. Što rekoše, pa i životom, mi životom ćemo braniti. Ali postoji i nas mnogo koji želimo da pliva ostane na pravom mjestu i da svakog jutra kad se budim, kao što rekoh i malo prije, gledam ovo zelenilo i da me uspava. Ne samo meni, nego većinu građana. I dok se geološka istraživanja nastavljaju, resorni ministar nas uvjerava da je iskopavanje litijuma u slivu rijeke Plive još uvijek na dugom štapu. Bilo koji proces koji može da ugrozi životnu sredinu u obimu kojim je to mimo zakona, odnosno u obimu koji to ovi koraci ne predviđaju, bit će sankcionisan, odnosno neće dobiti dozvolu iz ministarstva. Ujedno moram da naglasim da je to stav cjelokupne vlade i čitavog rukovodstva. Tako da ja razumijem zabrinutost građana. Razumijem, naravno, zabrinutost dolazi od nepoznavanja određenih činjenica. Mini hidroelektrane prijete da ugroze naše najveće bogatstvo, naše rijeke. Posljedice toga bit će katastrofalne, kaže Vladimir Topić iz Banjalučkog centra za životnu sredinu. U nedjelju je protest pokazao da je preko 250 ljudi je jasno reklo ne žele takav projekat i ne žele da daju svoja imanja i ne žele da ostanu bez vode. To je ključna poruka tog skupa bila. I čitav sam proces je pun nekih nejasnoća gdje se svojevoljno od strane investitora vrše izmjene dužine cjevovoda i trasa kuda će ići. Tako da jednostavno stanovništvo je jako ugroženo i zabrinuto i jednostavno odlučno je reklo ne tom projektu i žele da se čuvaju ali sam vodotok i izvore pitke vode i tu turističku atrakciju koja će im u budućnosti mnogo značiti. Kako izgleda kada se privatnim kompanijama bez razmišljanja o životnoj sredini dozvoli iskopavanje rudnih bogatstava, vidljivo je iz primjera rudnika uglja Medna kod Mrkonjić grada. Na samom početku, još prije 3 godine, smo govorili da se u ovaj proces ne ulazi, ali tu područje je jedno netaknuta oaza i da bi ovakav jedan projekat to područje narušio. I ono što se danas desilo jeste upravo ta situacija. Rijeka Sana je sada druge kategorije, nije više prve kategorije kvaliteta, rijeka Medljanka je četvrte kategorije i potok Grabovac koji bukvalno prolazi kroz sam ovaj rudnik je pete kategorije otpadna voda. Tako da jedno čitavo područje ugrozilo opstanak stanovništva, imamo priliku da vidimo da ljudi više ne mogu koristiti tu vodu ni za poljoprivredu, ni za stočarstvo, znači a godinama su je i decenijima su je koristili, tako da je ovo dovelo do ugrožavanja opstanka ljudi u području Medne, Okandžija, Ribnika i posljedice se osjeti čak dalje do Sanskog mosta i Ključa. Analize vode pokazuju da se u potoku Grabovac koji prolazi kroz sam rudnik nalazi živa, aluminijum, nikl i bakar u granicama koje su i do 20 puta veće od dozvoljenih. Što se tiče direktno rudnika Medna, lokalna zajednica nije bila ni uključena. Javna rasprava održala se u susjednom selu u Baraćima, dakle koje nije pogođeno ovim ekološkim problemom, a stanovnike Medne koji su direktno 7 km toka nekada čiste, bistre i pitke vode gdje je zagađeno njih, niko ništa nije ni pitao. Sada što se tiče stanovništva imamo taj ekološki problem, ali imamo imovinsko-pravne uzurpacije. Dakle, građani imaju dva problema, bukvalno privatnu zemlju ko nije htio da proda, oni su nju koristili, zatrpali jalovinom, iskopali ugalj, da nikog ništa nisu pitali, sudski procesi se vode, ali rad rudnika nije zaustavljen. Tako da građani su bespomoćni i faktički nemaju institucije kojoj se mogu obratiti za pomoć kad su u pitanju sve ove nepravilnosti. Eksploatacija rudnih bogatstava nije sporna, ali ona se mora vršiti na ispravan način. Kako bi korist imala šira zajednica, smatra profesor Banjalučkog mašinskog fakulteta Petar Gvero. Rudna bogatstva su vam bazični resurs, ono što posljednje država daje nekome ili prodaje nekome. To je vrlo često znak
ozbiljne ekonomske krize. Ja sad nisam ekonomista i ne ulazim u tako nešto, ali bi trebalo da imamo u vidu da otvaranjem, pogotovo malih rudnika, koji ne mogu od sebe da obezbede odgovarajuće infrastrukturne uslove, opet treba da vidimo šta pravimo kao štetu lokalnoj zajednici, šta je donosimo kao korist, šta pravimo kao štetu ovoj generalno cijelim ekosistemu kojima se to gradi. Tako da, ovde sad nekako prevlađujuće mišljenje čini se pomenu rudna bogatstva i istraživanje ruda negativno. Nije. Znači, rudarstvo je jedna ozbiljna grana, jedna od najstarijih grana kojim se čovjek bavi od vajkada, ali baš zato ima svoje vrlo jasno definisana pravila i ukoliko to sve ne uklapate u kompletan koncept društvenog razvoja, obično su rezultati loši. Zbog neodgovornog upravljanja prirodnim bogatstvima, najveću korist ostvaruju pojedinci, smatra Gvero. Definitivno mi ne možemo da ne razmišljamo o mogućem korištenju naših resursa, da li su to rudna bogatstva i da li su to vodni resursi, ali način na koji se korište, kome se ustupaju, uslovi pod kojima se ustupaju, šta su posledice pod sve po lokalnom stanovništvu, to je po meni nešto što mora jako pažljivo, jako ozbiljno da se studira i da se tek onda pristupi nečemu, u nekoj realizaciji. Ako uzmete primjer malih hidroelektrana, one su ovdje došle na zao glas upravo zbog lošeg planiranja, loših procjena, ogromnog broja izdatih koncesija koje su jednostavno realno rezultirale pozitivnim, da kažem, efektima samo za vlasnike koncesija. Znači, očigledno je neko promašio ili očigledno nije dobro uradio pristup čitavom tom projektu. Mala hidroelektrana uvijek ima po meni prostor, ali ako se ona uklapa u neki koncept održivog razvoja lokalne zajednice, ako je možete integrisati sa nekim drugim djelatnostima tipa turizma, ribarstva, vodosnabdijevanja i tako dalje, ali davati male hidroelektrane da biste uništili prirodne resurse ili da biste strpali vodene tokove u cijevi, pošto niste dobro procijenili protoke vode, to je po meni neoprostivo. Bez obzira na pritiske kojima su kao aktivisti izloženi, kažu od borbe neće odustati. Navršeno je tačno 6 godina od ubistva Davida Dragičevića. On je nestao u noći sa 17. na 18. mart 2018. godine, a tijelo je pronađeno 24. marta na ušću rijeke Crkvene u Vrbas kod Banja Lučke tvrđave Kastel. Provjerili smo šta se dešava kada su u pitanju istražne radnje i sudski procesi u ovom slučaju. Zašto institucije svojim neradom puštaju da procesi u vezi sa ovim slučajem idu u zastaru umjesto da daju odgovor na pitanje ko je odgovoran za ovo svirepo ubistvo? Još jedan ozbiljan predmet u Republici Srpskoj uskoro ide u zastaru. Od 2021. godine traje suđenje krim tehničarima MUP-a Republike Srpske, Mikici Marijancu i Zoranu Bošnjaku pred Banja Lučkim osnovnim sudom za sprečavanje dokazivanja nakon ubistva Davida Dragičevića. Iako je ovo suđenje počelo 3 godine nakon svirepog ubistva, pravosuđe još nije uspjelo da dovede do kraja slučaj, pa 25. marta nastupa apsolutna zastara ovog predmeta. Ovo je primjer građana entiteta Republike Srpske kad vam režim kaže da se borite zakonski, da se borite pravno, da se borite u institucijama, kako ćete završiti. Završite bez zakona, bez pravde i ostaćete sami, što bi se reklo. Druga stvar, dobar način da institucije same sebe pošalju u zastaru. Samim zastarom ovog predmeta institucije Republike Srpske pravosuđe je za nas otišlo u zastaru i više ne postoji. Također, šta očekivati gdje je kriminalac, tužioc, Dalibor Vrećo, koga smo mi ranije označili kao saučesnika u prikrivanju ubica Davida Dragičevića, postupajući tužilac u ovom slučaju, a također vidimo da se sad pridružila njemu i sudija Radmila Medaković, koja je skoro kažnjena od Visokog sudskog
tužilačkog vijeća i ovo je proces bio samo sa skretanja pažnje. U vrijeme izvršenja krivičnog djela na snazi je bio krivični zakonik Republike Srpske koji je tada propisivao da za ova krivična djela zastara nastupa kada proteknu 3 godine. Kada prođe vremenski period od 2 puta u odnosu na vrijeme koliko je propisano za zastaru, nastupa apsolutna zastara, a na nastupanje apsolutne zastare nije moguće uticati tužilačkim ili sudskim radnjama ili odlukama. Nama ostaje sad sud Bosne i Hercegovine i sasvim sigurno vam mogu reći da će Mikica Marijanac i Zoran Bošnjak i njihov nadređeni koji je uradio to djelo, a zna se ko je, biti na optuženičkoj klupi suda Bosne i Hercegovine, jer kazna za organizovani zločin je 45 godina, a za ovaj, nazovimo, zločin nije zločin za uništavanje dokaza, krunskih dokaza, nažalost, maksimalna kazna u zakonu Republike Srpske je predviđena 2 godine, znači poznavam maksimalno, tako da se oni probali da izvuku bolje 2 nego 32, ali neće uspjeti. Odbrana jednog od krimtehničara umeđu vremenu je ispostavila zahtjev za izuzeće postupajućeg tužioca Dalibora Vreće, kako bi bio predložen za saslušanje u svojstvu svjedoka, ali je okružno tužilaštvo odbilo taj zahtjev kao nedozvoljen. Mi iz grupe taj proces koji se vodi protiv krimtehničara smatramo apsolutnom farsom. Mi to, iskreno vam kažem, i ne pratimo, zato što smatramo da je skandalozno i monstruozno da optužnicu u tom predmetu zastupa tužilac Dalibor Vreća, za kog mi otvoreno sumnjamo od prvog dana da učestvuje u zataškavanju ubistva Davida Dragičevića, tako da smatramo besprizornim da on učestvuje bilo kakvim, dakle, tim pravnim radnjama kad je u pitanju bilo šta u vezi sa tim predmetom. Pa samim tim, evo i to protiv dvojice krimtehničara. Optuženi su u 2 navrata nakon prvostepenog postupka oslobođeni krivice, ali je obje presude ukinuo okružni sud i predmet vratio prvostepenom organu, pa suđenje ide 3. put ispočetka. Posljednji put presuda je ukinuta u januaru ove godine, pa je nejasno zašto sud nije preinačio presudu ako se znalo da uskoro nastupa zastara. U odgovoru nakon pitanja BN televizije, Banjalučko okružno tužilaštvo je taksativno nabrojalo šta se dešavalo u godinama sudskog postupka i zaključilo da oni za zastaru nisu odgovorni. Okružno javno tužilaštvo Banja Luka u pomenutom krivičnom predmetu blagovremeno je preduzimalo sve procesne radnje, te se ne može smatrati odgovorno za potencijalno nastupanje zastarjelosti krivičnog gonjenja. Ovakvo pravdanje okružnog tužilaštva za pravnike je neprihvatljivo. Advokat porodice Dragičević, Ifet Feraget, za BN kaže da je samo pokretanje ovog procesa pokušaj da se slučaj razvodni i da se na taj način pomogne osobama koje su povezane sa ubistvom Davida Dragičevića. To je jedan sistemski pokušaj da se zataška jedno očigledno ubistvo od strane pravosudnih organa Republike Srpske. Istu stvar smo imali i sa sistemskim pokušajem pravosudnih organa federacije da se zataška ubistvo Dženana Memića. Da li je trebalo doći do optužnice protiv ovih ovlaštenih službenih lica, policijskih službenika vezano za nestanak Davidovog donjeg veša? Ja kažem, nije trebalo doći, a evo i zašto. Ta je optužnica podignuta negdje u septembru mjesecu 2018. godine, a ja sam u martu 2019. godine podnio apelaciju Ustavnom sudu BiH, a nakon toga i 21. godine još jednu apelaciju, 21. godine u martu još jednu apelaciju Ustavnom sudu. Te apelacije su uvažene i utvrđena je povreda prava na život. Da pojednostavim, u slučaju Davida Dragičevića nije provedena zakonita istraga. E sad, kako može optužnica iz nezakonite istrage da poluči uspjeh na sudu? Novinari koji prate rad pravosuđa kažu da 6 godina od ubistva Davida Dragičevića i dalje nemamo pravosnažnu presudu, zbog čega se može govoriti o povredi suđenja u razumnom roku, pogotovo kada je u pitanju postupanje sudova. Činjenica je da 6 godina od kritičnog događaja
odnosno 5 godina od početka ovog postupka, mi još uvijek nemamo pravosnažnu presudu. Ja naravno nisam i priznajem to ni pravnik ni sudija, ali s obzirom na to koliko sam pratila ovaj slučaj, stičem utisak da se ovdje zapravo može govoriti o nekoj povredi suđenja u razumnom roku. Zašto? Tužilaštvo već navodi sve procesne radnje koje su oni preduzeli, da su oni to radili u skladu sa zakonom, ulagali žalbe, zakazivali ročišta, tražili vještačenje itd. Međutim, ja bih nekako tu možda malo veći teret stavila na sud. Naime, dvojici optuženih u ovom predmetu, izjašnjenje o krivnji je, čini mi se, bio januar 2019. godine, a tek u junu 2021. znači više od 2 godine kasnije je zakazan taj početak glavnog pretresa. Tako da mislim da se tu moglo raditi nekako malo brže iz više razloga. Prvo, zato što je to slučaj koji zaista izazivao veliku pažnju javnosti. Optuženi su dvojica službenika Ministarstva unutrašnjih poslova, tako da mislim da se o svemu tome trebalo voditi računa i nekako brže se okončati čitav taj postupak koji, kao što znamo, jeste dugo trajalo i zbog toga što su 2 puta oslobađeni krivice, 2 puta ponovo vraćani na početak i slično. Oči javnosti, prije svega porodice i prijatelja Davida Dragičevića, sada su okrenute ka tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Za meni, evo, kao čovjeku koji živi u ovoj državi, nevjerovatno da mladić nestane u centru grada, evo Banja Luke, u centru nestane i nakon 6 godina nestane pod navodne znake i nakon 6 godina mi dalje također pod navodne znake ne znamo šta se desilo. Ajde što ne zna narod i javnost, građani, nego je pitanje kako je moguće da to ne znaju institucije, znaju oni sve vrlo dobro. Mislim, činjenica jedna užasavajuća, to je da institucije, sad ćemo vidjeti da li sve institucije, uključujući tužilaštvo Bosne i Hercegovine, stoje, odnosno zataškavaju taj slučaj. Mi se nadamo, posljednja nada i posljednja vjera je prema tužilaštvu Bosne i Hercegovine, da će oni ovo dovesti do kraja, ali iskreno da vam kažem, po meni i po nama, ovo predugo traje i predugo i u tužilaštvu Bosne i Hercegovine, ali evo, čekamo da se oni oglase. Tužilaštvo BiH je istragu o ubistvu Davida Dragičevića od okružnog banjalučkog tužilaštva preuzelo u aprilu 2021. godine. Iz ove institucije, međutim, za sada na naša pitanja dokle je stigla istraga, ne daju konkretne odgovore. Od kada je predmet zaprimljen u tužilaštvu Bosne i Hercegovine, istraga se vodi intenzivno, svakodnevno i sveobuhvatno. Preduzimaju se sve potrebne istražne radnje sa ciljem donošenja tužilačke odluke u predmetu. Kada je u pitanju istraga, advokat Ifet Feraget kaže da dokazi postoje i kako je jasno da je David Dragičević ubijen ne 18. marta, nego par dana kasnije, a smrt nije nikakav zades ili utapanje, nego, kako navodi, ubistvo utapanjem. Smatra da istraga koju vodi tužilaštvo BiH mora da obuhvati i one osobe unutar pravosudne zajednice koje su, smatra Feraget, pokušale da zataškaju ubistvo. Naredbe o nesprovođenju istrage protiv Željka Karana, Darka Ilića, Dubravka Kremenovića, osim toga i Dalibor Vrećo je saslušavan kao svjedok i tako dalje, ne može onaj koga se tiče neki predmet biti tužilac i istraživati šta se desilo. Dakle, ako je ta optužnica proizašla iz jedne nezakonite istrage, a Ustavni sud je rekao da je to nezakonita istraga, onda je iluzorno bilo očekivati da će se u tom predmetu bilo šta saznati. Očigledno je bio cilj da se oni koji su odgovorni za uništavanje Davidovih bokserica na neki način stave po strani, dakle da se ne može dokazati njihova odgovornost i da se na taj način utiče na sudbinu cijelog predmeta, jer to je vrlo važan dokaz. S tim što moram naglasiti da ima još onih koji su trebali biti obuhvaćeni, a nadam se da će biti obuhvaćeni optužnicom tužilaštva BiH vezano za nestanak tog donjeg veša. Za 6 godina od ubistva Davida Dragičevića institucije su prvo tvrdile da je David pao u rijeku Crkvenu i da je smrt zades. Nakon ove tvrdnje MUP-a Republike Srpske krenuli su protesti građana, da bi kasnije Banjalučko okružno tužilaštvo pokrenulo istragu i dešavanje okarakterisalo kao ubistvo. Vlast je u međuvremenu brutalno razbila proteste grupe Pravda za Davida, a istraga je godinama stajala u mjestu, da bi je na kraju na sebe preuzelo tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Od tada se od ove institucije očekuje rasvjetljavanje okolnosti ubistva koje je zaprepastilo domaću i svjetsku javnost.
Od alimentacionog fonda Republike Srpske, čije je uspostavljanje najavljeno u junu 2022. godine, za sada nema ništa. Iz resornog ministarstva kažu da rade na tome, a umeđu vremenu, bez ionako malih alimentacija, mnogi roditelji prisiljeni su da rade dva posla, ako posla uopšte ima. Oni kažu da ovaj fond ne čekaju dvije, već 20 godina i da su za to vrijeme od institucije dobili samo dodatne probleme. Jedan od njih su i nove izmjene porodičnog zakona Srpske, zbog kojih se roditelji pitaju da li naša djeca pripadaju centrima za socijalni rad. 2014. godine osnivanjem prve asocijacije jednoroditeljskih porodica, udruženja Iskra iz Istočnog Sarajeva, Ponos iz Banja Luke, Norne iz Tuzle i Velika porodica iz Sarajeva, pokrenuli su inicijativu za osnivanje alimentacionog fonda. Iako ova ideja i borba za takav fond postoje više od 20 godina, ni deceniju od zvaničnog zahtjeva roditelja, alimentacionih fondova u Bosni i Hercegovini nema. Iz udruženja Iskra, koji od 2012. postoji i traži alimentacioni fond Republike Srpske, kažu da je Narodna skupština usvojila samo nacrt zakona o privremenom izdržavanju djece u junu 2022. Neki godinu i pol dana, znači, nacrt tog zakona je u doradi. Znači, još nije prošao proces usvajanja. Tačno je da je sam nacrt zakona imao neke manjkavosti. Prvenstveno bi naglasila, znači, jako blago sankcionisanje tih neodgovornih roditelja koji izbjegavaju tu svoju, znači, obavezu izdržavanja maloljetne djece, odnosno djece koja se nalaze na redovnom školovanju. Zadnja verzija koju sam ja pročitala nije dobra. Daje se roditelju da ne plaća 3-4 mjeseca i ako uplati kao 4 puta godišnje, onda roditelj koji se brine o djetetu ne može tražiti ništa iz alimentacionog fonda. Tako ja sad ne znam šta sad koči, ja se nadam iskreno da to što koči alimentacioni fond da se uspostavi je u stvari želja da ga neko promijeni na bolje. Iz Ministarstva porodice, omladine i sporta Republike Srpske odgovorili su nam da su nakon svih mišljenja o ovom nacrtu, koja su čuli na javnim raspravama, odlučili da sačekaju sa uspostavljanjem alimentacionog fonda Srpske. Naime, razmatra se mogućnost pripajanja alimentacionog fonda nekoj od postojećih ustanova iz sistema socijalne zaštite kako bi se izbjegli troškovi formiranja nove ustanove. S obzirom na to da je riječ o vrlo osjetljivom pitanju i da je želja institucija da se donese najbolje moguće rješenje za sve roditelje i djecu koji nisu u mogućnosti redovnim putem da naplate alimentaciju određenu sudskom presudom, ovaj zakon će se pred narodnim poslanicima naći kada se nađe najbolje moguće rješenje za one kojima je osnivanje ovog fonda najpotrebnije. Alimentacioni fond bi bio više od finansijske pomoći, bio bi simbol solidarnosti i razumijevanja društva, međutim resorno ministarstvo gleda kako izbjeći troškove uspostavljanja fonda, pa mnogi roditelji moraju da rade više poslova kako bi obezbijedili osnovna sredstva za život sebe i svoje djece. Bivša ministrica ministarstva porodice je negdje u donošenju samog tog nacrta iznijela podatak da je za formiranje alimentacionog fonda u Republici Srpskoj bilo negdje potrebno oko 1 milijun konvertibilnih maraka. Poređenja radi, znači, iznijeću podatak da je kanton Sarajevo prije par godina za izgradnju azila za pse u Prači samo u prvoj fazi izdvojio 1.950.000 maraka konvertibilnih. A procjene su bile, znači, da će taj azil za pse, samo jedan azil, koštati više od 3 miliona maraka. Znači, namjerno sam iznijela taj podatak i makar bila osuđena sad od svih ljubitelja životinja, moram ih razočarati, reći da sam i ja jedan od njih, znači da nemam ništa protiv ni azila za pse, ni životinja, ali evo, čisto da uporedimo, znači, u našem BH društvu, znači, šta se dešava i kako se stvari odvijaju. Alimentacija u Republici Srpskoj najčešće iznosi 15% neto plate osobe koja je dužna da je plaća, što znači da je uglavnom između 130 i 200 maraka. Uprkos tako niskom iznosu, prema posljednjim istraživanjima, oko 70% roditelja u Srpskoj nikada ne uplati alimentaciju za svoje dijete. To jednako, znači, čine i majke i očevi, znači, što je za nas poražavajuće. Izbjegavanje plaćanja alimentacije je krivično djelo. Ali mi u istoriji, znači, u istoriji nemamo da je kažnjenog roditelja po tom pitanju. Znači, nema niko ko je sankcionisan po
po tom pitanju, znači dozvoljeno je vršiti to krivično djelo po našem BH sudstvu. Kada bi alimentacioni fond funkcionisao kako treba, on bi omogućio roditelju koji se brine direktno o djetetu da se posveti više djetetu. Prvo bi kod drugog roditelja koji ne plaća digao svijest da je to pravo djeteta. U drugim zemljama se udara kamata roditelju koji ne plaća i država potražuje nakon što isplati iz alimentacionog fonda. Mi ovdje imamo roditelje koji se brinu o djetetu, koji moraju raditi dva posla, koji moraju plaćati da se dijete čuva, da bi mogli zaraditi i platiti neke osnovne troškove, dok imamo drugog roditelja koji ne radi, ima razne izgovore zašto to ne plaća. Alimentacioni fond bi skinuo teret sa roditelja, jer više roditelj ne bi morao da potražuje ono što zakonski pripada njegovom djetetu. Postoji i druga strana toga. Postoje mnoge porodice kod kojih je bilo nasilje u porodici. I obično roditelj koji je bio žrtva nasilja mora lično da traži tu alimentaciju. U ovom slučaju država bi se postavila između dva roditelja i imali bismo manje problema u vezi toga. Jer nadležni ne bi smjeli da dozvole da roditelji koji sami brinu o djeci budu ostavljeni da se sami bore i za novac koji djeci zakonski pripada, koliko god te alimentacije bile niske. Zapravo te cifre su često i više hiljada maraka, jer mnogi roditelji godinama izbjegavaju svoju obavezu bez sankcija i efikasne mogućnosti naplate. U nekim drugim zemljama, ako drugi roditelj nije u mogućnosti da isplati korektnu cifru koja je potrebna za potrebe djeteta, država opet uskače da nadoknadi razliku. Taj alimentacioni fond nije nešto novo, to već u svijetu svugdje postoji, jer postoji mnogo načina da se obezbijede sredstva. Primjera radi, većina ljudi ima auto. Ne može registrovati auto ukoliko ne plati alimentacije za ostale ili ne može dobiti putnu ispravu, oduzme mu se putna isprava da ne može preko granice ići ukoliko ne plaća alimentaciju. To je nekad i postojalo tako i to je bio jedan dobar način. Onda se pribjeglo jednom i na taj način da se može pokrenuti krivična prijava protiv osobe koja ne plaća alimentaciju i mi smo i pokretali takve prijave. Jako je sporo i teško dokazivo, ne uspijemo uvijek zato što se traži dodatna dokumentacija, treba proći određeni vremenski period i tako. Nije to dalo dobre rezultate na kraju. Tako da svega 7% roditelja u Srpskoj redovno dobija alimentaciju za dijete. Gordana Vidović iz Udruženja građana Budućnost kaže da je i alimentacioni fond pokušaj liječenja posljedica, a ne uzroka, te da bi nadležni i društvo trebali mnogo više da se posvete očuvanju zdravih porodica. Nama nedostaje prije svega savjetovalište za brak i porodicu, pa da se posavjetujemo o nekim pitanjima koja nas muče kao bračne partnere i u odgoju djece i vaspitanju djece i tako dalje, a pogotovo poslije razvoda kako prolaziti to. Nekako mi smo još uvijek društvo koje ne umije na lijep način ni da se razvede, pogotovo da održava odnose zbog djece, jer bez obzira što se razvede u parovi, oni imaju dok su živi odgovornost prema djeci svojoj. Dok jednoroditeljske porodice čekaju zakon o privremenom izdržavanju djece kako bi ostvarili svoja prava, vlada bez problema donosi zakone koji roditeljima dodatno oduzimaju prava. Skoro pa dvije decenije čekamo uspostavljanje alimentacionog fonda, ali smo zato brzinom svjetlosti dobili novi porodični zakon koji je stupio na snagu 1. septembra prošle godine. Taj zakon je pogotovo član 119 dao ingerencije, odnosno ovlasti centrima za socijalni rad, da bez sudske odluke, naglašavam, bez sudske odluke, bez prava žalbe, ako oni po njihovom mišljenju ocijene mogu izmjestiti dijete iz biološke porodice, dati ga trećoj osobi na staranje, odnosno smjestiti u dom. Ko su ti ljudi koji to procjenjuju? Nemamo pozitivna iskustva sa radom bilo kojih centara za socijalni rad, pa govorit ćemo sad o naših 6 opština. Znači, još nijedan roditelj u ovo udruženje nije došao da se pohvalio bar njihovom senzibilnošću. Sad će oni da odlučuju samo po osnovu njihovog rješenja, nesudskog rješenja o izmještanju djeteta. Mi znamo da naš zakon
kaže da se bez sudske odluke ne može oduzeti ni pokretna imovina, a dijete u ovom slučaju može. Šta još znači, isto tako mogu raspolagati dječjom imovinom od bitnog značaja. Ako je dijete u zdravstvenim problemima, također Centar za socijalni rad ima veće ovlasti u odnosu na biološke roditelje. A velika, što bi rekli, prašina se digla kad je u pitanju dječja štednja. Pa evo da informišemo i ovim putem javnost, da kažemo da ukoliko ste otvorili štedne knjižice i štedite za školovanje svoje djece ili bilo šta što ste vi planirali za budućnost svog djeteta, nećete moći podići tu oročenu štednju bez dozvole Centara za socijalni rad. I opet kažem, čemu je ovaj zakon onda? Znači, čemu on služi osim razbijanju porodice? Problemi samohranih jednoroditeljskih, ali i cjelovitih porodica su toliko česti i često teški da bi zakonodavci trebali da im olakšaju svakodnevne borbe, a ne da odmažu i odlažu uspostavljanje fonda, dok broj neplaćenih alimentacija konstantno raste. Slična situacija kao u Srpskoj je i u Federaciji Bosne i Hercegovine, gdje također nije bilo i nema sluha vlasti za uspostavljanje alimentacionog fonda. Povećanje alimentacija koje su u BiH i 8 puta niže od minimalne plate, roditelji kažu da je sada od nadležnih i su višno tražiti. Marlies van Hoffen prvi put u Doboj je došla ratne 1993. godine učestvujući u organizaciji dopremanja humanitarne pomoći za dobojsku bolnicu. Nastavila je da dolazi i narednih godina i uvidjela da nedostaje kapaciteta za smještaj djece bez adekvatnog roditeljskog staranja. Sa skoro svom djecom Marlies je u kontaktu, a dva dječaka koji su sad odrasli ljudi je i usvojila. Marlies van Hoffen pružila je dom za 66 djece. Brinula o njima, vaspitavala ih i školovala. Kuća prijateljstva u Doboju pokazatelj je da ljubav svemu daje smisao i da se ljubavlju mogu i najtužnije priče završiti srećnim krajem. Marlies van Hoffen došla je u Doboj prije 25 godina iz Holandije i od tada pa do danas 66 djece je odraslo u prijateljskoj kući, a Marlies je njima bila kao majka. O njenom putu, o tome kako je to sve izgledalo, kako se djeca navikla, kako se ona navikla na naše običaje, razgovarat ćemo sa Marlies. Dobar dan. Kako ste? Dobro, kako ste? Dobro. Kažite nam, jeste li vrijedni? Vi ste uvijek vrijedni. Kod vas je uvijek lijepo, toplo. Bilo da je zima, bilo da je proljeće, ljeto. Hvala. Hoćete u kuć? Hoću, hvala. Ja ću se izvijem. Evo da ti nađem. Evo, može tetina. Hvala. Hoćeš i ti. Jel ćemo ovamo? Može. Sam pravo. Kažite nam, Marlies, evo, neko je prije podne. Što vi sad u ovo vrijeme, vi i vaša djeca? Dobar dan, da. Kako ste? Dobro sam. Evo, neki su u školu, neki su kod kuć, a mi moramo ručak da bude na vrijeme dok oni radi zadaće. Da bude koliko spremno. Trenutno djece boravi kod vas? Šestero. Kojeg su uzrasta djeca? Evo, Mima, ti si najmlađe. Koliko imaš godina? Pet. A najstariji ima 18. Dobro. A 66 djece, sam li dobro rekla gledaocima, 66 djece, 25 godina sad da, na ljeto. Sad će pun, da, jeste li se navikli na Doboj? Jesam. Jel volite Doboj? Volim ja Doboj, da, volim ja ovdje biti. I se vaša čerka rodila ovdje ili u Holandiji? Rodila se u Holandiji, ali imala mjesec dana kada je ovdje došla i ovdje odrasla. Ja sam imala priliku kroz svoj profesionalni angažman da upoznam neku vašu djecu. Koja su sada odrasli ljudi. I to su divni, mladi, uspješni ljudi. I danas mi je tako srce puno kad ih nakon 10 godina sretnem od Marlies djecu. I tako budem ponosna na vas. Hvala vama, Marlies, za sve što ste učinili za tu djecu. Kako se vi osjećate kad je neko dijete uplašeno samo došlo sa 5 godina kod vas, a danas je on uspješan, ostvaren čovjek? Ja, to mene napuni toplinom i kroz tog ja vidim da sam uradila nešto dobro u svoj život. Zahvaljujući Bogu, za sad uglavnom su sve djece dobro, na dobrom putem. Da živi svoj život, da ugradi svoje porodice, da
odu negdje za bolji život, nažalost, ali uspije, opet je to lijepo, opet je dobro. A možete nam ukratko za gledaoce reći kako je izgledao taj vaš put? Kad ste se vi to odlučili, kako ste ostali u dobu i kako je krenula ova priča? To je krenula možda prvi moje želje kad sam bila mala, da ja idem negdje da radim sa malom djecom koji ne imaju roditelji ili tako nešto. I život je malo drugačije krenulo za mene. I onda kad je kod vas bio rat, moja tetka Diki, koji što poznate, ja mislim, puno Dobojlije znaju. Dobojlije poznaju, jeste. I ona krenula prvi put, to je tamo sad u decembar bila 30 godina. Kada je prvi put došla, puno auto, puno prikolice za humanitarnu pomoć, od hrane, garderobe, lijekova i to dovela. I ona to nam kod kući ispričala. I to je mene bila poklon iz nebo. I od tad smo krenuli, 22 puta smo Holandije do boje putovali i 22. put sam ostala. Eto, 22. put ste se naselili ovdje. A kažete mi, Marliz, posebno veselo, mi smo imali prilike to da vidimo, kod vas je za praznike. Za sve praznike slavi se, svi praznici slavite i zajedno. I to je baš poseban događaj da živjeti. Hvala vam što smo nekoliko navrata mi bili tu prisutni. Ali vama zaista ništa nije teško. Ne, ne može biti teško. Kad ti vidiš, kad se kuće napune, na primjer sad na Božić, bili su nam djece iz Njemačke, iz Srbije, iz Holandije, napune se kuće radostno, to ne može biti teško. Ništa ne može biti teško. Ono što vjerovatno zanima sve naše gledalce je, djeca dođu u raznom. Koji je najmlađi uzrast koji ste vi primili kod sebe? 4 dana. 4 dana beba. Ali vi ne puštate djecu kad oni napune 18, evo ti si gotov, možeš da ideš svojim životom. Ne. Vi mi tad pomognete ukoliko hoće da studiraju, da pronađu posao. A prvi, ja mislim, ja pokušam svaka djeca da ako može ikako da završi 4-godišnju školu. Neću ga završiti 18 godina. Znači najmanje 19. I onda kako će ga ispustiti iz kuće ako nema od čega da živi? Moramo ih pomoći da nađe posao ili bilo koji način života dalje da može da kreni svoj život. Pored one osnovne brige, da djeca imaju uslove, da uče, da se školuju, vi izuzetno vodite računa i o tome šta će djeca da pojedu i uglavnom i uvijek je to domaće, ili se varam? Pokušam da budu sve domaće, da sve pravimo i hljeb pećemo, ne kupimo, ako baš ne mora. Nekad ne stigniš, ok. Ali uglavnom sve domaće. Imate li pomoć u kuhinji? Imam ja svoje tete uvijek. Tako da ne mogu ja sve stići sama. Ja svaki dan imam po jedna teta. I oni idu oko 3 sata kuć. I onda ostanem ja sama, na vikend sam sama. Nekad dođe nam teta Nina. Vi što poznate po naše priče. Dođi tete Nina, to je sad baka Nina i bude sa djecom. I... Tako da i djeca imaju još nekih uzora koji da vide i uče sa vama. Jel učestvuju oni nekad u pripremanju ili nekim kućnim poslovima? Da. Tete danas prave riže punjene sa povrće i pilaće meso. I naša najstari cure, ona je sve izrezala, ali je po, ja moram sad naučiti kuvat. Kad on dođe dan da ide dalje svojim putom, oni moraju znati pripremiti. A neke druge kućne poslove moraju da rade kao što je pranje suđa, čisto da znaju radi sebe, da li je te stvari uče? Da. Naučite upaliti mašina, razvrstiti veš, sve se mora znati kad se izađe. Žao mi je samo što gledalci ne mogu da osjete ovaj miris, tako da miriše ova hrana. Sad ćemo to zapeći u rijenu. To je to. Na 200, jest. Mi bi, ako se vi slažete, malo porazgovarali sa djecom, da vidimo kako se to oni osjećaju i kako je njima. Jel može? Može, ako hoće nešto ispričati, a? Hoćeš li nam se predstaviti sebe i Seku, kako se zovete i koliko imate godina? Moje pravo ime je Nisa i teta me zove Nina. Imam 10 godina, 5. sam razred i odličan sam đak.
Seki, da nam kažeš nešto? Seka mi se zove Mina i mi je zovemo Mima, ima 5 godina, ide u vrtić u predškolsku. Kako vam je kod tete? Pa, meni lijepo mi je i već sam ovdje, ja i moja sestra smo ovdje već 2 godine. Šta ti se najviše sviđa, šta voliš da radiš, kako izgleda jedan tvoj dan? Pa, najviše volim da se družim sa novim drugarima i najviše volim da provodim vrijeme učeći. Provodim dan ovdje, svako ima svoje obaveze, imamo nekad sred svoju sobu, zadaća i kad je raspust, slobodni smo. Jel razmišljaš nešto šta bi voljela raditi kad porasteš? Pa planirala sam možda da budem učiteljica. Pa svaka čast, a treba puno da se uči, to nije problem. A kaži mi, voliš nešto slobodno vrijeme, imaš li neki hobi ili nečim da se baviš, da čitaš, da crtaš, šta voliš da radiš? Pa najviše volim da čitam i sad trenutno se nisam upisala u nikakav trening, ali prije sam trenirala najviše odbojku i možda bi imala želju opet nekada se upišem ako budem imala vremena. Hvala ti, divna si. Hoćeš li nam ti pomalo reći kako je tebi ovdje? Dobro, lijepo. A šta ti najviše voliš da radiš? Vidjeli smo te da slažeš slagalicu i da si jako dobra u tome. Pa ja volim svaki dan da slažem. Jel ti lijepo? Kakva je teta? Jel stroga? Nije. Jel se slažete lijepo sa njom? Da. Dobro. A sa kim si još tu? Koga još pored Seke voliš? Kim voliš da provodiš vrijeme? Seke i tete? Koga još od drugara ovdje ima? Da se sa njim baš slažeš? Imam i Sanju i Branku, a volim najljepše i Sanju i Branku. Hvala ti. Jedno pitanje. Vama zaista ništa nije teško. I vi ste posvećeni svojoj djeci. Vi nikad ne pričate o svojim uspjesima. Mi koji vas malo duže poznamo znaju koji su to uspjesi. Nedavno sam vas srela u jednoj školi. Vi ste bili presrećni zbog uspjeha jednog od djeteta. Da. Kakav je to osjećaj kad riješite problem, kad oni završe školu? Mature su kod vas posebno emotivne. Svaki trenutak, svaki uspjeh je mene, to mene dodirne. Ja radim od srca. Znači, kad ona sutra postane čovjek, to meni, ja budem emotivna. Ali ovako dijete, sad ti dođe na smanjen program, prilagođen program i da uspiješ sa djetetom toliko raditi da ona sad ide na redovno. Ma, onda možeš zadalje školovati, to možeš uspjeti u životu. To je naš cilj, da im pomognemo. Ti tu Norčija. Da li je onda nekako, ali vi ste prijatelj svima, ne samo toj djeci, vi ste i nama prijatelj, uvijek vas primite u svoj dom i nekako širite poruku da je ljubav najvažnija. Jest. I prijateljstvo. To je jedino. Ja. I to puno hvali i puno je teško, ali ja imam puno kući toga. Vi ste žena puna ljubavi koja pruža ljubav svima. Ja, bar ja vas tako doživljavam godinama, poznajemo se jako dugo. Jest. Da li nastavljate? Da li će, do kada? Ja se nadam, dok god mogu, dok god sam zdrava, živa. Evo, najmlađi ima 5 godina, imam još dug put do mature. Što vam je onda, evo da nekako zaokružimo priču, što vam je najviše pokretačka misao? Što vam daje smisao i što vam daje snagu? Pa sve sam to dobila od Boga, ja to vjerujem, ja sam vjernik stvarno. Bez tog ne bi mogla ništa od tog. I onda kad ja vidim njihovo sreće, kako uspije, kako se smire, kako se nauči sve. Od volt nekog, od slušat, od svoje uspjeh u školi, da to bude kako treba. I onda da postane čovjek. To je naš cilj. Cilj zvuči malo kao da je to nešto, neki biznis. Ali to je jest cilj u našem životu, da oni budu uspješni, da oni nađu svoje sreće. Prije dosta godina pitala sam se nešto i možda je tako najbolje da završimo. Pitala sam vas davno u jednom razgovoru, u jednoj učionici, možda se i ne sjećate, pitala sam vas šta je to što ćete vi dobiti za uzvrat, a vi ste mi rekli da ne očekujete ništa za uzvrat i da će vama biti dovoljno ako oni dalje budu širili ljubav. Ba to, djeca koja je bila kod vas. Jest. Kako mi pomažemo nekom, da oni znaju nekom pomoć, jedan drugi, da se čuju, da nastavi to ljubav šir. To se izrazi kroz ponašanje, kroz život svoj.
To je jedine, da ja ne očekujem od njih ništa, osim da ih vidim sretni. Marliz, hvala vam za svu djecu i za sve što ste za njih uradili. Hvala, hvala i nama što ste za nas, što ste nama pokazali kakvi ljudi treba da budemo. Hvala. Milenko Divljan iz Istočne Iliđe ima neobičan hobi. Bavi se prikupljanjem starih predmeta i skoro cijeli život je posvećen tome. Prikupljene stvari izložene su u njegovom mini muzeju u koji je zavirila i naša kamera. Prikupljanjem različitih predmeta Milenko Divljan iz Istočne Iliđe počeo je da se bavi još kao osnovac. U početku su to najčešće bile knjige i guslarske kasete. Tako da sam prije rata imao negdje oko 180 guslarskih kaseta. Gotovo svaka koja je izašla, koja se mogla kupiti, ja sam je kupio. A boga mi dosta istorijskih knjiga, mada su knjige prije bile puno skuplje. To sam obavezno kupovao i veliki dio sam sačuvao poslije rata. Sad poslije ovoga rata počeo sam skupljati ove neke druge stare predmete i onda sam imao neku viziju da se napravi jedan kućni muzej, ono porodični, da to može poslužiti za namjenu kad se ljudi okupe, ona jednostavno da bude neka neobična atmosfera, jer drugačije obični interijer i drugačije etno interijer. U svojoj kolekciji danas posjeduje preko 300 različitih predmeta. Dobro su očuvani, a u prosjeku su stari više od 100 godina. Na ovaj neobičan način njeguje srpsku tradiciju, a njegov porodični dom odiše prošlim vremenom. Gotovo, da ne kažem, cijelu kuću sam pretvorio u neki muzej. Ovo je ovdje maloj sobi, 20 kvadrata, ima 166 predmeta. Gore na spratu ima gotovo još toliko. Ono što je vrednije čuvam gore. A ovdje recimo imam jedno 15-16 gusala. Zatim sve gotovo predmete koji se koristili u domaćinstvu gotovo da imam. Predmeti uglavnom potiču sa šireg područja Sarajevsko-Romanijske regije, Hercegovine i Krajine i svaki ima svoju priču. Većina starih seoskih domaćinstava na području Sarajevsko-Romanijske regije imala je sitnu ili krupnu stoku, a mlijeko i mliječni proizvodi koji su se od nje dobijali bili su glavna hrana u ishrani članova porodice. Prikupljanje i pravljenje narodski zvanog mrsa išlo je određenim tokom, a zato su se koristile posebne drvene posude koje se, osim u muzeju našeg sagovornika, danas rijetko gdje mogu vidjeti. Ovo je jedna ručica drvena, u ovo se muzle od ovaca mlijeko, ovdje stoji 4 litra. Pomuze se, skuva se kad se skuva mlijeko, ohladi se kad se ohladi, fino se naspe, u ovo tekne. Tu ono stoji 3 dana i obično treći dan, znam, moja baka je tako radila, pokupi kajmak i to onda odlaže u kace. A čoban kad pođe ujutru da čuva ovce ili krave, naravno čitav dan mora ići daleko od kuće, od sela, u planinu. Obično u ovaj čanak stavim mu zamješe i to mi je bila dnevna doza koliko treba da pojede. Uz ovo ide komad slanine ili komad hljeba i glavica luka i gotovo. Čoban obično dok čuva ovce, odnosno krave, u našem kraju ponese knjigu pa čita ili neke male gusle pa gusla, a bilo je darovitih umjetnika koji su crtali. Ovo je recimo tačno ispod Jahorne iz mog sela Zagora. Ovo je neka škrlja. To čobanče, neko divljansko staro, našlo ovu škrlju i napravilo ovaj krst. To smo mi igrom slučaja našli kad smo kopali za staru kuću. Ovaj predmet koji vidimo na zidu zove se dolaf i star je preko 100 godina. Nalazio se u starim kuhinjama, a danas su ga zamijenile moderne kuhinje. Milenko, koja je bila namjena dolafa? Pa ovo je, evo danas ljudi kupuju viseće od 10-15 hiljada maraka. Evo naše prabake imale su samo ovaj dolaf. Onda je pravio neko tvrdo drveta. Inače, svi ovi predmeti pravio su neko tvrdo drveta koje može dugo da traje, da ne može da se ošteti. I u ovome dolafu imaju dva sprata. U prizemlju je, da tako kažem, stajao mlin za kafu. I čim dođeš u kuću, odmah te daju kafu da samelješ ako misliš da popiješ kafu. I stajao gore ova drvena posuda i tučak da se istuče bijeli luk. Jer evo vidite, prije 100-200 godina nije bilo ni ljekara. Ljudi su imali prirodnu medicinu, trave, čajeve, bijeli luk i liječili se.
Milenko navodi da je za njega svaki predmet dragocjen, a do većine nije bilo lako doći. Do predmeta dolazim na različite načine. Većinu predmeta sam kupio i imam evidenciju od koga i kako i iz kog prostora, jer jednog dana možda i još štampam neku knjižicu pa da se to zna i onaj ko bude naslijedio poslije mene da zna porijeklo svakog predmeta. Jedan dio manjih predmeta su mi poklonili moji prijatelji, poznanici, a treći dio predmeta sam našao na pijaci gdje ljudi prodaju. U Milenkovom muzeju nalaze se brojni predmeti koji se danas više ne upotrebljavaju. Jedan od njih je i ova kolijevka. Milenko, odakle potiče kolijevka, koliko je ona stara? Ova kolijevka je sa Vlašića i ja sam je otkupio. Ona je bila u nekoj staroj srpskoj kući, pa je u ratu su je ljudi odnijeli. Eto, nakon 30 godina prodali meni. Ja sam ovu lutku nabavio i šta ja znam, od ove kolijevke počinje naš život, naših baka, djedova. Nema ko nije bio u Dubku i ko nije bio u kolijevci. A i najveći naš pjesnik, Vojislav Ilić, je napisao svojoj ćerki stihove, pa ja uvijek često ih recitim, kaže: kad je Gospod hteo da stvori najljepši dar planete, stvori jedno malo, bezazleno biće, kome je dao ime dete. Kako je ljubko to malo biće, koje polako kleca, na svijetu nema veće sreće od one koju čini djeca. Svako dijete prvo prođe kolijevku, znači tu prvu godinu, dvije godine dana najviše, i već kad onaj pođe druga, treća godina, stave ga ovdje u Dubak. To su radile naše stare majke, jednostavno da bi oni mogli druge poslove da rade. Dijete ovdje bude u ovome Dubku, skače, igra se i dok ne počne plakati, onda ga kasnije izvade. A prije su djeca mogla puno više trpiti nego ova današnja. Ovo sam kupio na pijaci od cigana, tačno. Ona jedva su mi prodali, pitao sam koliko ima i djece, kaže sedmero i neće više da rađaju, i tako da su mi prodali. Nekoliko je predmeta koji nisu sa naših prostora. Među njima i stara stolica koja vodi porijeklo iz Italije, a pripadala je jednoj italijanskoj grofici. Jedna porodica ovdje iz istočnog Sarajeva, kad su upoznali mene i ovaj muzej, sagledao sam ja ozbiljan skupljač predmeta. Onda su oni su došli iz Italije, vratili se, ovdje se zaposlili, otvorili privatnu firmu i tako dalje. Ljudi su mi sa ljubavlju, bez i jedne marke, poklonili ovu stolicu. To je od neke grofice iz Italije i to je zaista fino izrezbareno, urađeno. I eto, kao da je Bog htio da dođe baš ovdje, ja ću je čuvat dok sam god živ. Postoji li neki predmet koji vam je najdraži? Svi su predmeti dragi, ali recimo po mojim roditeljima, ovim starim ljudima, šta oni vole? Oni vole recimo kad čuju u kući onaj da neko kosi pa oštri onom belegijom kosu. Recimo to stari ljudi vole. Vole recimo ove čaktare, odnosno zvona, kad čuju zvuk zvona, jer to i podsjeća na ovce, na krave, na konje. A svaka životinja, odnosno vrsta, imala je posebno zvona. Posebno je bilo za konja, posebno za ovce, posebno za krave. Posebno mjesto u muzeju zauzima stara narodna nošnja. Uvijek se govorilo, kaže, pticu poznaš po peru, a čovjeka po odjelu. U stara vremena, ako imao dobru nošnju i onaj skadarski džemadan bio i dobro konja, bio je poznat, ali Boga mi uvijek stari ljudi i stari junaci uvijek su volili da imaju dobro oružje, dobru pušku ili kuburu. Ovo je jedna kubura, ne znam tačno koliko je stara, možda 150-200 godina, punila se odzgo od cijevi i eto, ja sam je nabavio, ima 30 godina. Iako nema komercijalnu svrhu posljednjih godina, Milenkov muzej postao je mjesto koje posjećuju njegovi sugrađani, ali i brojni turisti iz susjednih zemalja, pa čak i oni iz Australije i Kanade. Ljudi se oduševe svim ovim što ima ovdje, jer rijetko ko da je toliko prikupio na jednom mjestu. Najviše me raduje što
počinju da dolaze sve više djeca. Recimo ovdje su baš bili čak djeca iz obdaništa, pa recimo sam ja njima ovdje doveo male guslari i našeg frulaša Branka, pa im je svirao i to je djeci onaj oduševilo. Čak jedno dijete nije taj dan došlo kad je čulo, zato plakalo je sutra dan. Ja mislim da će jednog dana ovdje dolaziti i studenti i učenici osnovnih i srednjih škola da se upoznaju. Žalosno je možda kad dođu ti mladi ljudi, vjerujte da ne znaju tri predmeta nabrojati kako se zovu. A da bi čovjek shvatio sadašnjost, mora znati prošlost, a budućnost se sama kazuje, zaključuje naš sagovornik. Magazin Crno na bijelo je završen. Vidimo se za 7 dana sa novim temama, a do tada prijatno večer vam želimo.